Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Moje ime je Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Snažna oluja sinoć je pogodila Halkidiki. 6 osoba izgubilo je živote, a oko 100 je povređeno. Danas je situacija mirna, ali su brojni problemi ostali. Oko 80% Halkidikija ostalo je bez struje, a najviše su pogođena poluostrva Kassandra i Sitonija, nakon što je jak vetar čupao stabla i rušio bandere, saopštili su zvaničnici iz elektrodistribucije. Konzulat Srbije u Solunu obavešten je da je 6 srpskih državljana povređeno, a među njima i jedna devojčica. Za sada nema podataka da li ima žrtava među srpskim turistima. Iznošenjem tabuta sa posmrtnim ostacima 33 žrtve počelo je obeležavanje 24. godišnjice zločina u Srebrenici. U Federaciji Bosne i Hercegovine ovaj događaj obeležava se kao sećanje na genocid, dok se u entitetu Republika Srpska ovaj događaj smatra ratnim zločinom, ali ne i genocidom. Snage bosanskih Srba ubile su nekoliko hiljada ljudi bošnjačke nacionalnosti kao osvetu za višegodišnje ubistva i silovanja srpskog stanovništva u okolnim selima Srebreničke opštine. Za zločin u Srebrenici, između ostalih, u Hagu su osuđeni bivši general Vojske Republike Srpske Ratko Mladić i bivši lider bosanskih Srba Radovan Karadžić. Za zločine u Kravici i ostalim selima Srebreničke opštine niko nije odgovarao. Radnici kompanije Leoni u pogonima u Malošištu, Nišu i Prokuplju spontano su danas obustavili rad na 1 sat zbog smanjenja zarada i neisplaćivanja prekovremenog rada. Kako agencija Beta saznaje od radnika, ne radi se o organizovanom i prijavljenom štrajku, jer tako nešto, kako su kazali, u Leoniju nije moguće. Već su zaposleni jutros odbili da rade pre nego što se sastanu sa direktorima i šefovima pogona. Radnici objašnjavaju da je problem nastao kada su im bez ikakvog objašnjenja junske plate smanjene za 5 do 10.000 dinara. Inače, po rečima jednog od radnika, plate u Leoniju su do sada bile oko 39.000 dinara, a sada im je isplaćeno između 31.000 i 35.000. Jedna od nezadovoljnih radnica kazala je da su se uslovi rada u Leoniju drastično pogoršali od kada su strani direktori otišli, a na njihovo mesto došli naši ljudi. Ona je kazala da se radnici redovno premeštaju sa jednog radnog mesta na drugo ili iz jedne fabrike u drugu, iako većina nije potpisala saglasnost za tako nešto. Kompanija Leoni za sada se nije oglasila povodom obustave rada zaposlenih. Srpska napredna stranka nema ni približno adekvatnu zamenu za Aleksandra Vučića i zato potpuno opravdano postoji bojazan šta će biti sa njom po njegovom napuštanju čelne funkcije, ocenio je poslanik SNS-a Vladimir Đukanović. Lagodno je čuvati zadnjicu, trljati zadovoljno ruke i uživati u fotelji stečenoj u Vučićevo ime, konstatovao je Đukanović u autorskom tekstu za Blic. On je priznao da je Srpska napredna stranka, koju je okvalifikovao kao najveću političku organizaciju posle Saveza komunista na ovim prostorima, u suštini Vučić. Ističući kako nema nameru, kao neki drugi, da Vučića odvraća od odlaska sa čela SNS-a, ako je zaista to naumio, i da ga razume, Đukanović je zapitao zašto bi, na kraju krajeva, Vučić bio taj koji će stranku da izvlači, kako on kaže, iz svih mogućih fekalija u koje je uvale neki njeni funkcioneri. U najnovijem broju Službenog glasnika objavljen je zakon o izmeni zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara, koji je Skupština Srbije usvojila 8. jula. Njime se cena putarine u Srbiji povećava za 12%. Novi cenovnik stupa na snagu 8. dana od dana objavljivanja zakona, što u ovom slučaju znači od 16. jula. Vlada navodi da je cenu putarina povećala kako bi mogla da se održi dalja izgradnja i održavanje puteva i delimično postigne usklađivanje sa direktivom Evropske unije, koja propisuje da putarina treba da obezbedi realne troškove održavanja i razvoja putne mreže. A da vidimo kako nas vreme očekuje do kraja dana. Thank you.
Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije.